Ja sam Marijana Marković. Slede najvažnije informacije do ovog trenutka. Ukrajina ne odustaje od borbe za Bahmut, poručio Zelenski. Odbrana mora biti jača, a okupator poražen. Nemačka, Danska i Švedska odbacile predlog Rusije o saradnji u vezi sa Severnim tokom. Potpuna je besmislica da Ukrajinci stoje iza toga. Drama iznad Crnog mora. Ruski suhoj udario američki dron, tvrdi Pentagon. Moskva negira i poziva Vašington da prekine prijateljske letove u blizini ruskih granica. Istok i zapad okupirani vojnim vežbama. Sjedinjene države sa Južnom Korejom. U Osmanskom zalivu ruski, kineski i iranski vojnici. Na istoku odlučujuće borbe za budućnost Ukrajine. Kijev nastavlja odbranu Bahmuta. Neophodno je ojačati taj pravac i što više uništiti okupatora. Ministar Basta upitao ruskog ambasadora zašto je 92. njegova zemlja glasala za sankcije Jugoslaviji. Zaharova ga pozvala u Moskvu na ćevape. Trump, potrebna je promjena režima u Americi, a ne u Moskvi da bi se završio rat u Ukrajini. Da li Zelenski treba da strepi od američkih izbora? Republikansko biračko telo manje identifikuje Rusiju kao pretnju, mnogo više Kinu kao pretnju. Posle obaranja američkog drona iznad Crnog mora, uzajamne optužbe Vašingtona i Moskve kako je došlo do incidenta. Rusi tvrde da kontrolišu polovinu Bahmuta, Asad obećao Putinu podršku do kraja. Dobro veče, pratite nacionalne i dnevnike, ja sam Tanja Rađenović. Sukob Rusije i Ukrajine ušao je u 385. dan. Ruska vojska tvrdi da je pod njenom kontrolom polovina Bahmuta. U Ukrajini je obećano još 150 leoparda, ali je nepoznato kada će biti isporučen. Ruske jedinice drže pod kontrolom oko polovine Artjomovske i sada se teške borbe vode u gradskoj industrijskoj zoni. Grad se, po navodima ruske vojske, nalazi u operativnom okruženju i artiljerija kontroliše praktično sve puteve koji vode u taj grad. Ruska komanda kaže i da povremeno iz Artjomovska pokušavaju da se povuku neke jedinice ukrajinske vojske. Imajući vidu da se veći putevi kontrolišu, oni pokušavaju da se povuku seoskim putevima ili preko polja i šuma, a vojna tehnika ne može da prođe zbog blata, a ukrajinski vojnici moraju da se povlače pešice. Trpe velike gubitke dok tehnika tada postaje laka meta. I vođa Wagnera Evgenij Prigožin kaže da su Ukrajinci u borbama kod Bahmuta samo u prošlom mesecu izgubili na hiljade ljudi. Po našim informacijama, u Bahmutu je samo prošlog meseca poginulo između 11 i 12 hiljada ukrajinskih vojnika. Oni stalno dovlače nove jedinice i trenutno ih na frontu oko toga grada ima više od 50 hiljada. Međutim, ukrajinski predsjednik Volodimir Zelenski navodi da će se Bahmut ipak braniti. Ja sam vodio sastanak štaba vrhovnog komandanta. Glavni fokus naših jedinica su u pravcu Bahmuta. Postoji jasan stav celog generalštaba da se ovaj pravac učvrsti, da se okupator što više uništi. Ruske snage su međuvremenu preuzeli kontrolu nad naseljem Zaliznjansko kod Artjomovska. Širom Ukrajine oglasile su se i sirene za vazdušnu opasnost. Načelnik Harkovske oblasti potvrdio je da eksplozije odjekuju u Harkovu i pozvao građane da ostanu u skloništima. A poljska vlada planira da Ukrajini preda od 4 do 6 MiG-ova 29, a da će Kijev dobiti još tih borbenih aviona od nekoliko evropskih država odjednom. A guverner države Floride i mogući predsjednički kandidat Republikanske partije na sljedećim predsjedničkim izborima Ron DeSantis izjavio da zaštita Ukrajine nije vitalni interes Sjedinjenih Država. On naglašava, između ostalog, da Sjedinjene Države imaju mnogo vitalnih nacionalnih interesa, ali i dalje uplitanje u teritorijalni spor između Rusije i Ukrajine nije jedan od tih interesa. Američki ministar odbrane Lloyd Austin izjavio da se više zapadnih zemalja složilo da Ukrajini predaju najmanje 150 tenkova Leopard. U Moskvu je doputovao sirijski predsjednik Bašar al-Asad, koji je na sastanku sa predsjednikom Vladimirom Putinom izjavio da njegova zemlja podržava rusku borbu protiv starih i novih nacista. Dejan Vasiljević, Televizija Pink. Američki dron srušio se u vode Crnog mora posle, kako Vašington navodi, incidenta sa ruskim borbenim avionom. Rusija negira da je došlo do napada ili sudara dve letelice, a sam događaj ponovo je pokrenuo pitanje koliko su zaista loši odnosi dve zemlje.
Bliski susret letelica iznad Crnog mora ponovo je povećao napetost u odnosima dve supersile. Zvanični Washington tvrdi da je ruski borbeni avion Suhoj 27 namerno udario njihov dron MQ-9 Reaper, koji se potom srušio u more. Američka komanda navela je da ruski Suhoj 19 puta preletao ispod i iznad drona da bi u jednom trenutku ispustio gorivo na bespilotnu letelicu. Ruski pilot je po navodima američke vojske prerano krenuo sa podizanjem nosa svog aviona, pa je slučajno zakačio propeler drona, zbog čega američki operatori drona nisu imali izbora nego da ga sruše u Crno more. Ova opasna epizoda deo je obrasca agresivnih, rizičnih i nebezbednih akcija ruskih pilota u međunarodnom vazdušnom prostoru. Zato nemojte pogrešiti, Sjedinjene Američke Države će nastaviti da lete i deluju gde god to međunarodno pravo dozvoljava i na Rusije da upravlja svojim vojnim avionima na bezbedan i profesionalan način. Zbog incidenta na razgovoru State Department pozvan je ruski ambasador u Vašingtonu Anatolij Antonov i preneto mu je da Moskva mora da bude opreznija kada njeni avioni u međunarodnom vazdušnom prostoru lete blizu američkog vlasništva. Ruska vojska je međutim saopštila da su dva njena lovca presrela američku bespilotnu letelicu, ali je i dodala da je nisu pogodili niti oborili, suprotno onome što je Vašington saopštio. Let bespilotne letelice izveden je sa isključenim transponderima, narušavajući granice područja privremenog režima korišćenja vazdušnog prostora utvrđenog radi izvođenja specijalne vojne operacije. Kao rezultat oštrog manevra, oko 9:30 dron MK-9 je ušao u nevođeni let uz gubitak visine i srušio se u vodu. Želim da istaknem da ruski lovci nisu upotrebili svoje oružje, nisu došli u kontakt sa bespilotnom letelicom i bezbedno su se vratili u svoju bazu. Rusko ministarstvo navelo je da je dron otkriven na području poluostrva Krim i da je napredovao prema ruskoj granici. Dron po tvrdnjama američke vojske nije bio naoružan, već je bio u patrolnoj misiji izviđanja. Možda je u tome i glavni problem, tvrde strani vojni stručnjaci, jer Reaper ima uređaje za osmatranje koji mogu da prate sve pokrete vojske i brodova na udaljenosti do 200 km. Podatke može da šalje u realnom vremenu i može da patrolira skoro dva dana. Većina tih dronova, tvrde stručnjaci, u tom području verovatno skuplja obaveštene podatke koji se potom prosleđuju i Ukrajini. Zato i ne čudi novo saopštenje Kremlja u kojem se navodi da su odnosi dve zemlje za žaljenje i na najnižem nivou ikada. Dron će prema poslednjim informacijama zauvek i ostati na dnu Crnog mora. Dejan Vasiljević, Televizija Pink. Rusija je na putu pozitivnih promjena i jačanja suvereniteta, rekao je Vladimir Putin na sastanku sa predstavnicima državnog tužilaštva. Uloga tužilaštva je izuzetno važna. Molim vas da oštro reagujete na pokušaje destabilizacije društveno-političke situacije u zemlji. U Kremlju je ruski predsjednik primio predsjednika Sirije. Bašar el-Asad podržava specijalnu vojnu operaciju i borbu Rusije sa, kako kaže, starim i novim nacistima. Bivši američki predsjednik i kandidat za predsjedničke izbore koji se održavaju 2024. godine, Donald Trump, smatra da rešenje rusko-ukrajinskog konflikta nikako nije u smeni aktualnog režima u Kremlju, odnosno o svrgavanju ruskog predsjednika Vladimira Putina. Trebalo bi da podržimo smenu režima u Sjedinjenim američkim državama, jer to je mnogo važnije. Bajdenova administracija nas je uvukla u ovu zbrku, poručuje Trump. Takav stav deli i jedan od mogućih predsjedničkih kandidata iz redova republikanaca, guverner Floride Ron DeSantis, koji kaže da ih je istorija naučila da bi Putinov naslednik u ovom hipotetičkom razvoju događaja bio još nemilosrdniji. Amerika je najveći finansijer Kijeva. Multimilionski paketi pomoći poslati su pod kapom predsjednika Joe Bidena. Posle ovakvih izjava republikanaca postavlja se pitanje da li Volodimir Zelenski treba da strepi od rezultata američkih izbora. Na obilotoj pomoći Zelenski se Amerikancima već zahvalio, ali i najavio da se tu neće zaustaviti i da će tražiti još. Kada se to bude desilo, pitanje je da li će na vlasti biti oni koji su raspoloženi da nastave da pomažu Ukrajini. Ukrajina postaje jedan predmet predizborne kampanje i mislim da je predsjednik Biden dolaskom u Kijev praktično i otvorio tu temu za predsjedničku kampanju. Ali američka javnost ima sve manje razumevanja za to što je Ukrajini do sada dato više milijardi dolara, pa zato poseta Kijevu kao deo kampanje ne liči na dobar potez. Podrška američkom slanju oružja u Ukrajini smanjila se u poređenju sa prošlim prolećem. Prema istraživanjima, taj je pad bio oštriji među republikancima, čija je potpora sa 53% u maju 2022. pala na 39%. Ono oko čega uvek postoji strah kod ukrajinske vlasti je da ukoliko bi republikanci došli do vlasti, do Bele kuće ili pre toga kada se razgovaralo o izborima za kongres, da bi oni bili manje darežljivi, manje spremni
da takvu pomoć pružaju iz nekoliko razloga. Jedan razlog je manji entuzijazam republikanskog biračkog tela da podržava takvu politiku i sa druge strane republikansko biračko telo manje identifikuje Rusiju kao pretnju. U Americi ne odgovara da otvori sve frontove. Sad ima otvoren front sa Rusijom, planira se otvaranje fronta i sa Kinom i mislim da to u budućnosti u strateškom smislu ne bi bilo povoljno za Ameriku. Na osnovu dosadašnjih glasanja republikanskih senatora pomoć Ukrajini je nailazila na veliku podršku, pa zato čak i da na izborima dođe do promene, Ukrajina bi mogla od toga da ima korist. Jednostavnije rečeno, podrška Amerike je skoro neminovna, ali američki strateški interesi mogu i to da promene. Trump, treba reći, kada je bio predsjednik, nije ratovao. To je važna stvar i u njegovoj platformi, da tako kažem, i u spornoj političkoj agendi su bili i odnosi sa Rusijom. Sad su ti odnosi potpuno pokvareni i mislim da su na nuli i treba očekivati da bi promjena administracije i da bi republikanci stavili to na dnevni red i nastojali da te odnose na neki način dovedu na onaj nivo koji odgovara strateškim interesima Amerike u ovom trenutku. Imena o kojima se najviše govori su aktuelni američki predsjednik Joe Biden i prethodni Donald Trump, ali je potencijalno u izbornoj trci guverner Floride, republikanski predsjednički kandidat Ron DeSantis, čiji su spoljnopolitički stavovi i dalje misterija, pa ostaje samo da se pitamo da li on kao neko treći iznenadi javnost kada je u pitanju podrška Ukrajini u ratovanju, a kao najveće pitanje ostaje da li će i dalje biti rata kada novom američkom predsjedniku počne mandat početkom 2025. godine. Ambasador Rusije u Srbiji Aleksandar Bocan Harčenko saopštio je na Twitteru da njegova zemlja pozitivno gleda na odlučan, pošten stav predstavnika srpskog rukovodstva koji su se ogradili od antiruskih apela srpskog ministra privrede Radeta Baste da se Beograd pridruži zapadnim sankcijama protiv Rusije. Ruski ambasador je potvrdio opredeljenost Moskve za jačanje bratskog prijateljstva između naroda Rusije i Srbije. Ministar privrede Rade Basta uputio je poruku ambasadoru Ruske federacije u Srbiji Aleksandru Bocan Harčenku. On je na svom Instagram profilu objavio fotografiju koja oslikava život građana Srbije za vreme sankcija 90. godina i fotografiju ruskog ambasadora u Ujedinjenim nacijama Julija Vonorcova koji podiže ruku za sankcije Saveznoj republici Jugoslaviji. Ruski ambasador Julij Vonorcov, prvi s leva, glasa za rezoluciju Ujedinjenih nacija 757, kojom se uvode sankcije našoj zemlji 30. maja 1992. Zamolio bih ambasadora Ruske federacije u Srbiji, gospodina Boca Harčenka, da odgovori na pitanje. Zašto je Rusija 1992. godine u Ujedinjenim nacijama glasala za uvođenje sankcija našoj zemlji, napisao je on na svom Instagram profilu. A ministar Basta je preko društvenih mreža pozvao i portparolku Ministarstva spoljnih poslova Rusije, Mariju Zaharovu, na tradicionalnu srpsku večeru, ako ona, kako se izrazio, zna kako da dođe. Time je, kako mnogi razumeju, aludirao na to da portparolka Ministarstva spoljnih poslova Rusije ne može da dođe do Srbije zbog sankcija. Zaharova je odgovorila ministru Basti. I opet čudno neshvatanje realnosti zajedničkih za Rusiju i Srbiju. Pravoslavcima je sada veliki post, što onemogućava uživanje u tradicionalnoj srpskoj večeri. Ali posle Vaskrsa ću se sa zadovoljstvom počastiti pljeskavicom i ćevapčićima. Očekujem srpskog ministra u Moskvi. Znam gde treba da idemo. Mi ovdje imamo mnogo sjajnih restorana srpske kuhinje. S obzirom na to, gospodine Basta, da ne mogu da dođem do vas zbog nelegitimnih antiruskih sankcija na koje pozivate da se pridružite, čekam vas u Moskvi. Sirene za vazdušnu opasnost odjekuju Kijevom, a u Odeskoj oblasti čuju se razorne eksplozije. Dok Kijev razvija strategiju odbrane ukrajinske tvrđave Bahmut, Moskva poručuje da Rusija decenijama strpljivo pokušavala da normalizuje odnose sa Ukrajinom. Nemačka, Danska i Švedska odbacile su predlog Rusije da sarađuju u istrazi sabotaža na gasovodima, tvrdi Moskva. Putin ne smatra da je Ukrajina odgovorna za eksplozije gasovoda na Severnom toku. Potpuno je besmislica da Ukrajinci stoje iza toga. Tako moćnu eksploziju i na takvoj dubini mogu da naprave samo stručnjaci podržani snagom države, koja posjeduje određene tehnologije. Kome je to bilo u interesu? Teoretski Sjedinjenim državama. One su zainteresovane
Iran da zaustave isporuku ruskih energetskih resursa evropskom tržištu i da isporuče sopstveni tečni prirodni gas, čak i ako je 25 ili 30% skuplji od ruskog gasa. Decenijama smo pokušavali da normalizujemo odnose sa Ukrajinom, ističe Vladimir Putin. Prema njegovim rečima, situacija se dramatično promenila 2014. godine, kada je izveden državni udar koji je podstakao Zapad, prenosi agencija TAS. Sjedinjene države optužile su rusko vazduhoplovstvo za presretanje i oštećenje američke letelice koja je posle toga pala u Crno more. Kako su saopštile američke vlasti, dva ruska aviona presrela su američki izviđački dron, a jedan od njih se sudario sa njim. Oštra primedba zbog, kako su naveli, neprofesionalnog presretanja upućena je i ruskom ambasadoru u Vašingtonu, koji je posle incidenta pozvan u State Department. Međutim, Rusko ministarstvo odbrane negiralo je optužbe i saopštilo da lovci te zemlje nisu otvorili vatru na američku letelicu, niti su imali bilo kakav kontakt sa njom, već da je ona pala u Crno more zbog oštrog manevra. Oblast iznad Crnog mora gde se incident desio je međunarodni vazdušni prostor koji NATO pažljivo prati od početka rata u Ukrajini. U direktnom smo kontaktu sa Rusima na visokom nivou kako bismo im preneli oštru primedbu zbog neprofesionalnog presretanja koje je izazvalo obaranje naših drona. Posvećeni smo da, na visokom nivou takođe, naše saveznike i partnere obavestimo o ovom incidentu i da im damo sve neophodne informacije čim saznamo detalje. Moćne zemlje sveta pojačale su svoje vojne aktivnosti i savezništva, pa su sve češće vojne vežbe, ali i testiranja nuklearnog oružja. Severna Koreja uvećala je svoj nuklearni arsenal i počela sa testiranjem raketa lansiranih sa podmornica. Kao odgovor na to, vojske Sjedinjenih država i Južne Koreje započele su do sada najveću zajedničku vojnu vežbu. Napetost na Pacifiku raste, a tenziji doprinose vojne vežbe Severne Koreje tokom kojih su lansirane balističke rakete. Ispaljene iz provincije blizu svoje zapadne obale preletele su razdaljinu od oko 620 km pre nego što su pogodile cilj. Raketno testiranje izvršeno je u trenutku kada se održavaju najveće vojne vežbe južnokorejskih i američkih oružanih snaga nazvani Štit Slobode 23. Jedanestodnevni zajednički vojni manevri sprovode se, kako je saopšteno, da bi se suprotstavili rastućim pretnjama Severne Koreje. Sa našim korejskim partnerima izvodimo različite vojne vežbe. Naučili smo mnogo jedni od drugih i uspjeli smo da pokažemo našu sposobnost da radimo zajedno kao jedan tim. Radujemo se nastavku zajedničke obuke i izgradnji odnosa između američkih i korejskih snaga. Spremni smo da se borimo. Idemo zajedno. Međutim, iz Severne Koreje tvrde da su više puta upozoravali Vašington i Seul da ne održe te vežbe, optužujući ih da uvežbavaju agresorski rat protiv Severa. Lider te zemlje, Kim Jong-un, pozvao je svoju vojsku da bude spremna da se uključi u, kako kaže, pravu borbu u bilo kom trenutku. Istovremeno su u Omanskom zalivu počele zajedničke pomorske vežbe Rusije, Kine i Irana. U saopštenju Kineskog ministarstva odbrane saopšteno je da će ove sedmodnevne vežbe doprineti regionalnom miru i stabilnosti. A zbog, kako su navele vlasti Filipina, sve češćih vojnih vežbi koje su sve agresivnije. Sljedećeg meseca počeće najveće vojne vežbe ikad američke i filipinske vojske. Očekuje se dolazak više od 10.000 američkih vojnika, a filipinski zvaničnici očekuju ukupno 20.000 učesnika.